bageri, kamioni, građevinske mašine. U Česmi se ovih dana radi punom parom. Mještani kažu zahvalni gradonačelniku i gradskoj upravi što su prepoznali njihove prioritete. Dugo godina smo mi čekali, kaže gradonačelnik, deceniju smo čekali na jedan most. Ja sam ostario u ovom naselju, 53 godine sam ovdje. Prije 40 godina je pričano o novom mostu, stalno to potencira. O novom mostu, tamo smo imali jedan žičani most koje su poplave uništile. Od tada se malo više mučimo da dođemo do grada. Kad se završi ova ulica, mislim da će to biti prelijepo naselje. Lijepa je Česma i sada, to je blizu grada. Mislim da će gradonačelnik uvijek rado doći u ovo naše naselje. Jer mi smo udaljeni od centra grada 4 km. I sad, kad se napravi glavna ulica, kad je ovo sve što gradonačelnik napravio, onda će nam biti daleko lakše i daleko bezbolnije i djeca u školu ići i ostali. Sad vidite na što liči ova ulica. Česma je jedno veliko gradilište. Ovdje se pravi most, pravit će se i prilazni putevi ka mostu. Gradi se gotovo 700 metara nove ulice, kolektori za otpadne vode. Biće modernizovan ostatak puta ka Mađiru, radit će se javna rasvjeta. U Česmu se ulaže gotovo 12 miliona maraka, kaže banjalučki gradonačelnik Draško Stanivuković. Danas mogu reći da se u Česmu u ovom trenutku ulaže iznos oko 12 miliona maraka za dva najvažnija projekta. Vrijednost radova na mostu je preko 10 miliona. Most 6 miliona, pristupni putevi 4 miliona, dodatno uređenja, oko 1,7 miliona su radovi na ovom putu, plus dodatna rasvjeta, plus voda koju ovdje ulažemo i naravno kada saberemo broj legalizovanih kuća, broj datih besplatnih građevinskih i besplatnih legalizacija, knjiga i svega, kad zbrojite to više izađe na oko 15 miliona koje ulažemo ovdje u infrastrukturu, ali i u divne ljude i čestite domaćine u naselju Česma. Danas smo došli da ozvaničimo početak radova na glavnoj saobraćajnici. Neki rok koji želimo da prekratimo jeste 6 mjeseci, ali mi vjerujemo da ovo možemo da možda ne baš prepolovimo, ali neka 4 mjeseca je nešto što sam siguran da Hidrokop kao izvođač, poznajući ih dobro, radeći s nama na najveće projekte u oblasti vodosnadbijevanja, mogu taj rok da ispoštuju. Mimo već pomenutih infrastrukturnih projekata, gradit će se u Česmi dječja igrališta i šetalište uz nasip, dok je ovih dana uloženo i obnovu klubskih prostorija dodaju na kraju u gradskoj upravi.